Projekat proslave Fakulteta likovnih umjetnosti Muzičke akademije i Fakulteta dramskih umjetnosti Univerziteta Crne Gore ima premijerni karakter u različitim oblastima izvedbe. Intervencije u javnom prostoru fasade Cetinja umjetničko-dizajnerski je projekat studenata Fakulteta likovnih umjetnosti koji rekonstruiše određene istorijske događaje i teme iz crnogorske istorije. Projekat ima naziv Fasade Cetinja, opet referiše na određene važne momente crnogorske istorije, ne samo one zvanične, nego i kulturne ili nekih događaja koji referišu prosto na bitnost sadržaja informacija koje jesu dio našeg nasljeđa identiteta. I već su te fasade, već su ti radovi studenata Fakulteta likovnih umjetnosti izazvali pozornost javnosti, turisti i građani, čini mi se da su sjajno pročitali tu našu ideju. Orkestar sastavljen od profesora i studenata Muzičke akademije kao i učenika srednjih muzičkih škola, na Dvorskom trgu održao je koncert na čijem repertuaru su bile kompozicije koje su sredinom 19. vijeka nastale i izvedene u Crnoj Gori, najviše kroz muziku Crnogorskog dvora. Naš doprinos jubileju je zapravo cijeli niz premijernih umjetničkih projekata i događanja u javnom prostoru Cetinja, koji referišu na različite medije, različite umjetničke prakse i kolektivni su rad studenata, profesora i saradnika okupljenih u ideji da kroz proslavu jubileja dođemo do onoga do čega što nudimo javnosti. Danas je to koncert Orkestra Muzičke akademije Crne Gore, koji je sastavljen od profesora, saradnika, studenata Muzičke akademije Univerziteta Crne Gore i dopunjen učenicima srednjih škola iz Muzičke škola Crne Gore. Proslava obilježavanja godine jubileja bit će nastavljena 14. maja realizacijom projekata Art Marketa i plesne minijature. Pokrovitelj događaja je Univerzitet Crne Gore uz podršku Prijestolnice Cetinje.